Od malog porodičnog biznisa do firme koja će uskoro svoje sireve plasirati na tržište Evropske unije. To je put koji je porodica Miljenić iz Nikšića prošla nakon, kako kažu, 8 godina teškog i posvećenog rada. Njihova sirara ovih dana dobila je EU izvozni broj, čime su postali prva crnogorska firma iz sektora mljekarstva, čiji su proizvodi ispunili sve zahtjeve Brisela. Ponosan sam što će se Sir Lider, prvi crnogorski sir, naći na europsko tržište. Ponosan sam na svoju porodicu koja značajno mi pomaže u cijelom projektu, na sve svoje zaposlene, na sve svoje kooperante, jer imamo najbolje mlijeko koze i ovče u Crnoj Gori i ovo je uspjeh zajednički. Kad kaže zajednički, Radivoje pojašnjava, misli na pomoć koju je dobio od države na putu do zahtjevne EU trpeze. Institucije su prvo usvojile evropsku legislativu, usaglašeni su i primijenjeni strogi standardi bezbjednosti hrane, pa je danas u Crnoj Gori 19 objekata iz sektora proizvodnje hrane koji imaju izvozni broj, a još preko 65 ispunjava te standarde. Stavljanje na listu objekata iz trećih zemalja za koje je dozvoljen uvoz u Evropsku uniju ili kako mi to popularno zovemo izvozni evropski broj, daje konkurentsku prednost, odnosno daje garanciju da je sistem zemlje usaglašen sa evropskim standardima i da su objekti usaglašeni sa evropskim standardima. Krajnje strogo, krajnje profesionalno do svih mogućih detalja, sve što radite morate dokazati. Morate imati papir da ste dokazali laboratorijski da je to zdravo, da je to ispravno i da je to čisto. Postoje tu cijeli alati za kontrolu. Daković ističe da već pojedine crnogorske kompanije sklapaju aranžmane na EU tržištu. Tako da u periodu, da kažem, zatvaranja čitave Evrope, kompanija Mesopromet je krenula da izvozi za Njemačku. Evropsko tržište ima oko 500 miliona stanovnika, pa je i Radivoje sada na slatkim mukama. Imamo kupca s kojima pregovaramo još od marta mjeseca, koji nas je postakao da krenemo baš u ovoj godini, kada je korona pritisla sve i zaustavila komplet proces, pogotovo u Horeci. Znači, prvo će to biti Slovenija, onda pregovaramo trenutno sa Hrvatskom i sa Njemačkom i sa Češkom. Zaključuje da je ovo veliki dan za sektor mljekarstva jer otvara nove i velike mogućnosti za sve u reprolancu. Onda će sve one koji sad imaju male buljuke koza i ovaca moći da prošire ta svoja stada i da uvećaju proizvodnju i samim tim svi zajedno ćemo izvoziti znatno veće količine nego što smo prodavali na crnogorskom tržištu. Osim otvaranja evropskog tržišta, naše kompanije postaju i globalno konkurentnije, što najbolje pokazuje i nedavni otkup jagnjadi na arapskom tržištu.